Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Govor obećani Mesija a.s. 27. decembar 1905. godina. Svrh i razlog za dolazak obećani Mesija a.s. i osnivanja džemat. Ovo govor obećani Mesija a.s. držio 27. decembar 1905. godina poslije podne kindija namaz u džamija Aksa u Kadijan. U 26. decembar 1905. godine ovi članovi džemati oni su držili jedan sastanak i tamo su pričali, savjetovali jedno drugo zbog taj prijedlog što je obećani Mesija a.s. dao zbog taj madrasa. I nekoliko sledbenike oni su držili govori. I jedan gospodin rekao da je razlika među Ahmadija džamati i ostali muslimani je samo toliko da drugi muslimani vjeruju da Isa a.s. živ na nebu, a mi vjerujemo da je on umro. I nema neka druga razlika. I pošto ovo njegov govor nije pokazao cijeli svrh za džemat i nešto bude nije jasnije, i zato obećani Mesija a.s. mislio treba da objasni nekoliko stvari. I 27. decembar poslije podne kindija namaz i on držio jedan govor vezan je svoj dolazak, uprkos on bio bolestan. I onda on tako držio govor. I rekao, meni je žao, ja sam bolestan, ali opet sam došao zbog taj bitan stvar da vama kažem nekoliko riječi. Juče sam čuo da neko govorio kao među nas i među drugim muslimani nema neka razlika osim za život i smrt Isa a.s. I za ostali sve stvari mi smo kao jednaki. Kao da ovi drugi muslimani, oni su isto pravu, šta se tiče namaz, post, ostali dio islama. Oni obavljaju sve to stvari i samo bio ovo jedan greška za smrt Isa a.s. I Allah planirao da otkloni ovo greška među muslimanima i zato je Allah meni poslao. Ovo nije tačno. Šta se tiče za taj stvar, jeste ovo bio jedna velika greška među muslimanima. Ali ako neko misli samo je moj cilj i dolazak je samo zbog taj stvar, ovo nije tačno. I kao da muslimani nisu imali ostali dosta nedostataka koje je bio potrebno da se ispravi, kao da oni su na pravom putu. Ovo mišljenje je pogrešno. Prema mene, ovo život ili smrt Isa a.s. nije bio neka takav stvar, samo zbog toga da Allah osneva jedan pokret, jedna zajednica i da pošali jedan čovjek posebno za taj svrh. I Allah poslao zbog neki drugi svrh, pošto u svijetu sada vladala mrak i zemlja je postala ovo proklena. A za smrt Isa a.s. bio jedna greška koja se pojavila među muslimanima za kratko vrijeme poslije smrt Muhammad s.a.w. Kroz istorija su prošli mnogi pobožni ljudi i mnogi od njih su vjerovali tako i nisu ispravili ovo greška. I tako je prolazio taj vrijeme i sa ovo greškom i došao naša doba. Ali ako je samo bio taj stvar, onda Allah odavno bi rešio
taj stvar da bi neko pokazao svijetu za smrt Isa alaih salam. Inače, među muslimanima, među pobožnim ljudima uvijek su bili neki ljudi koji su vjerovali da je Isa alaih salam umro. Ali pošto ovo bio jedna greška, ali usput za ostali stvari mi smo ispravili ovo greška za život Isa alaih salam kako oni vjeruju. I onda dalje on govorio šta je svrh za njegov dolazak, ali prvo on pričao za taj smutnije za život Isa alaih salam. I on kaže, ovo je bitan stvar, život Isa alaih salam, smrt Isa alaih salam i život Islam, to su puno povezani stvari. Pošto na ovo doba, ovo vjerovanje za život, za smrt Isa alaih salam i za život za Islam i postao mnogo bitan za Islam. Pošto ovo smutnija koja se pojavila kroz vjerovanje za život Isa alaih salam se puno povećala. Sada ako neko kaže da li Allah nema moć da podigne Isa alaih salam živi prema nebu, i to se pokazuje da on nije pućen prema tome. Jeste, mi vjerujemo da Allah ima moć nad svim stvarima, kako Kur'an kaže, an Allah ala kulli shay'in qadir. Zaista Allah ima moć nad svim stvarima. To mi vjerujemo. Šta god on želi, on to čini. Ali Allah, njegovi čast je uzvišen i za takve stvari da on nešto radi koje budu protiv njegovi atributi. I da on radi neke stvari koje uzrokuje kao njegovi neprijatelji. I ovi stvari koje postanu protiv njegov način. Ovo u početak bila neka greška za život Isa alaih salam, ali sada ona je postala velika zmaj koja hoće da proguta Islam. U početak kroz ovo greška nije bio neka strah da bi pravio neka šteta za Islam. I bio ostao kao jedna greška, ali od kada kršćani su širili i oni su prenijeli za život Isa alaih salam kao dokaz njegovo božanstvo. I onda taj stvar postao opasan. I oni su stalno pričaju o tome, ako Isus nije Bog, onda zašto i kako je on sjedio gore na arš, na Božji prestoj. Ako je on čovjek i otišao živ na nebu od vremena Adam alaih salam do dan danas, nema ni jedan čovjek koji je tako učinio. I takvi oni imaju svoj argument da oni pokazuju da Isa alaih salam je Bog i njega oni u mjesto, oni hoće da njemu podari taj mjesto koje pripada Boga. I veliki dio svijet oni su zavedili i kažu više od 3 miliona muslimani, oni su isto otišli na njihovom putu i postali kao mit za njihova ovo smutnija. Ako ovo je istina da je ako bude tako da je Isa alaih salam otišao tjelesno prema nebu i muslimani ne znajući slažu sa njih, onda ovo je jedan dan kao žalosan dan za Islam. Pošto Islam došao u svijetu
da svijet prizna Božje jedinstvenost, da imaju čvrsto vjerovanje u Boga, da Božje jedinstvenost se širi u svijetu. I Islam je takav vjera koja nema neki takvi nedostatak. Mi vjerujemo Allah je jedan, on nema partnera, nema niko taj osobine, takve atribute koja se nalazi kod Boga, pošto ako neko ima, onda Božje čast se smanji. I Islam to ne dozvoli. Ali pošto kršćani, oni su pokušali i oni su zavedali svijet i zbog taj vrline što su dali za Isa a.s. I muslimani bez razmišljenja oni su slažili sa njih i nisu mislili kakva šteta su napravili za Islam. Nemoj nikad budete zavedeni u tome da ljudi kažu da li Allah nema moć, da on učini da njega stavi živ na nebu. Jeste, Allah je kader, on ima moć, ali Allah ne radi nikad takve stvari koje uzrokuju na kraje širk, mnogo obožaca. I ako nekome damo takvi atributi, takvi vrline koja su samo pripadaju Boga, to znači onda smo pravili uzrok za mnogo božaca. I ovi vrline, ako prihvatimo, pripadaju Mesija Isa a.s. koji nema ni jedan čovjek u svijetu, to se pokazuje da je ovi vrline su visoko ili više od čovjekove atribute. I to su takvi neki atribute koji kršćani koristi da njemu daju mjesto kao Bog. I ako jedan kršćan sada optuži, ako ima prigovor prema muslimanima, hajde recite da li ima i jedan čovjek u svijetu koji ima takve vrline koje Isus ima. Muslimani onda nema nikakvi odgovor. Pošto oni vjeruju da svi ovi poslanici, oni su umrli. A muslimani misli da je Isa a.s. je još ovo Mesija, još je živ, pošto oni su prevodili taj riječ tavafi kao da je Allah podigao njega prema nebu. Znači, ovo ajet surat Al-Maida 118 koja kaže Falamma tavafajtani, kada si ti mene usmrtio, oni prevodi kada si ti mene uzdigao prema nebu. I onda nema ni jedan ajet koja pokazuje da je on za njegov smrt. Onda recite šta vi na kraju dobite od toga. Neka Allah ni uputi da oni shvati ovi muslimani svoje greške. Ja vama kažem istinu. Ovi koji sebe nazvaju muslimanima i poslije kada sve stvari razjasnili smo, opet oni ne napusti ovo vjerovanje, oni su neprijatelji Islami. Oni su kao zmije za Islam. Pamtite dobro, u časnom Kur'anu nekoliko puta Allah govorio za smrt Isa a.s. I Kur'an kaže, kao ostali poslanici, Isa a.s. također umro. I on nije imao neka posebna vrlina koja nema među ostali ovi ljudi. I ovo je istina. Kada se koristi taj riječ tavafi, to je znači smo smrt. Arapski leksikon, arapski riječnik kaže, kada se kaže tavafi, nije nikad rekao da čovjek
ovdje tjelesno prema nebu. I u svijetu nema neki takvi riječniki kada isti ovo riječ koristi za jedan čovjek, onda bude drugi značenje, a kada koristi isti riječ za neki drugi čovjek, onda bude potpuno druge značenje. Onda neka pokažete nama prema leksikon, prema arapski jezik, da taj riječ tavafi kada je koristena za Isa a.s. da ima ovo drugo značenje nego smrt. I ako ne možete pokažete, onda neka bojite od Boga, pošto vi uzrokujete da svijet ide prema taj mnogobožaca. I ovo je sada jedna greška da muslimani duguju kršćanima, nemaju odgovor za ovakve optužbe koju kršćani imaju. Ako, na primjer, kršćani kažu, vi vjerujete da Isus je živ na nebu i onda on će doći, on će biti vaš sudija, i onda šta je sumnija da je on je manji od Bog? Pošto kada je potvrđeno prema vama da je on je živ, vidite koliko velika blaja, koliko veliki problemi postoji tako da kršćani ako imaju takva pitanje i muslimani nemaju odgovor. I sada na ovo doba ovo rezultat zbog ovog greška je puno povećao. Ovo je istina. Ovo predmet smrti Isa a.s. nije bio neko toliko uzvišen predmet da bi Allah poslao jedan poslanik da otkloni ovo greška, a da bi osnovao jedna zajednica. Ali ja vidim, muslimani, oni su vrlo, njihova stanje je vrlo nisko. Oni su napustili časni Kur'an, ne razmisli u Božje riječima, šta se tiče njihova dijela, to je puno i propast u tome. Ako njihova dijela bi bio u redu i onda bi držili taj Božji pravac i vidjeli ispravne značenje od ove riječi, onda ne bi dali od sebe drugo značenje nego ovo smrt i ne bi imali neka novi značenje za taj riječ tavafi. I onda ne bi napravili od sebe da je Allah uzdigao Isa a.s. tjelesno na nebu. Nama ne bi bio žao ako bi oni koristili i vjerovali za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, pošto Kur'an koristi isti riječ za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i tamo oni daju značenje smrt. Znači ovo riječ tavafi kada se koristi za Isa a.s. oni tumači kao da je Allah uzdigao njega tjelesno na nebu, a isti riječ kada se koristi u Kur'an za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i tamo oni prevodi za smrt. I zato običani Mesija alaihi salam kaže, nama ne bi bilo žao ako za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam oni bi tumačili na isti način. Na primjer, časni Kur'an kaže, va imma nuriyannaka ba'zallazi na'iduhum aw natawaffayannaka. Surat Yunus, ajet 47. Kur'an kaže, ako mi tebi pokažemo nešto od tog upozorenja čime smo ih upozorili, ili ti dadnemo smrt. Znači, ovo vidite ista riječ tavafa ovdje je koristen za časni poslanik i svi muslimani prevodi za smrt, a isti riječ kada se koristi za Isa a.s. oni tumači kao da je Allah podigao tjelesno prema nebu. Onda običani Mesija a.s. dalje kaže, recite sada, ako ovo
izbor oko ovo slova ima značenje da bude podignuto prema nebu, onda da li mi nemamo pravo da ovdje za ovo ajet sura Yunus 47 da mi tumačimo za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam na isti način da Allah podigne njega prema nebu, pošto časni poslanik sallallahu alaihi wasallam hiljado puta im bio visoko položaj kod Boga nego Isa. I koliko je onda taj sramota za taj riječ kada se koristi za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, oni nemaju drugi tumačenje, druge značenje osim smrt. Ili kada mi vidimo život časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, koliko bude to jasno, koliko glasno, nema toliko detaljno, mi smo poučeni za život od neki drugi poslanik nego časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ovo govor traje onda sljedeći dio, inša Allah, sljedeći put. Assalamu alaikum.